Lovci vazdušno-kosmičkih snaga Rusije uništili su ukrajinski lovac MiG-29 na aerodromu Kulbakino u Nikolajevskoj oblasti, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Rusko ministarstvo odbrane objavilo je na društvenim mrežama snimak uništavanja ukrajinskog lovca. Kako navode ruski mediji, MiG-29 oružanih snaga Ukrajine bio je opremljen raketama dugog dometa zapadne proizvodnje. Podsjetimo, pre izvesnog vremena ukrajinski MiG-29 je uništen na aerodromu u Dnjepropetrovskoj oblasti.